Runa, dobro jutro i tebi i svim našim cenjenim gledaocima. U Novom Sadu je trenutno 18 stepeni, a maksimalna dnevna temperatura očekuje nas 28 stepeni. Što se gužve u saobraćaju tiče, ona se polako stvara, makar kada je reč o ulici Braće Popovića, a verujemo da je tako i u ostatku grada. Ono što bi građani trebalo da znaju za danas jeste da delovi Novog Sada, Sremske Kamenice i Petrovaradina danas neće imati struje, no od 8 do 14 časova struja će biti isključena na Kačkoj Adi, u košarkaškom klubu Graničar, na pumpama i gradilištu za most. Bačka ulica će bez struje biti od 8.30 do 9.30 časova, a takođe isključenje je najavljeno od 9 do 11 časova za ulice Seljačkih buna, Bulevara Kneza Miloša i Dušana Danilovića. Takođe najavljene su isključenje i za Sremsku Kamenicu i Petrovaradin, o čemu se više možete informisati na sajtu Elektrovojvodine. Podsećamo i da je u toku obnova kolovoza na Temerinskom putu. Radovi su na desnoj kolovoznoj traci u delu od Primorske do ulice Majke Jugovića, a dvosmerni saobraćaj odvija se u suprotnoj kolovoznoj traci. Takođe, zbog rekonstrukcije šahte u Dunavskoj ulici ispred kućnog broja 35, izmenjen je režim saobraćaja u zoni radova. Ono što bih još pomenula jeste da su u toku radovi i u Kopernikovoj, Preradovićevoj, Slobodana Bajića, Stanoja Stanojevića i na Bulevaru Kneza Miloša. Urgentne ekipe Zavoda za hitnu medicinsku pomoć u protekle 24 sata intervenisale su 89 puta, 56 puta u toku dana, 33 puta u toku noći, a povređeno je 3 osobe, a ukupno je došlo do 8 saobraćajnih nezgoda u Novom Sadu, tako da vozite pažljivo i toliko za ovo uključenje iz Novog Sada. Kruna.